Prema riječima doktora Gorana Komara, prerazmještanjem 4 izabrana tima ljekara u područne ambulante Bijela i Igalo najviše će ispaštati pacijenti. Otežavajuća okolnost je, kako stoji na sajtu Hercegovačkog doma zdravlja, što pacijenti izabranog ljekara biraju na najmanje jednu godinu. Pri tom, kod izvjesnih koleginica stoji jako broj starih osoba. Dakle, njihovim prerazmještanjem ka područnim ambulantama, a dvoje ljekara se prerazmješta u ambulantu Bijela, će na šteti biti pacijenti, i to ona, znate, najosjetljivija kategorija starih lica. Oni su inače naši najčešći posjetioci i najčešći korisnici naših usluga. Ljekari u saopštenju poručuju da su zainteresovani za doprinos strateškim ciljevima zdravstvenog sistema, detekciji ranog maligniteta i hroničnih nezaraznih bolesti, na čijem su vrhu kardiovaskularna oboljenja, što značajno otežava uvođenje meteža u kolektiv. Svaki laik zna da je kada se one detektuju u odmaklim stadijima za pacijenta kasno. Pored uvođenja jedne situacije i stanja nemira u kolektiv Hercegovačkog doma zdravlja, ovdje se, dakle, po mome dubokom uvjerenju, kompromituje i taj strateški cilj bavljenja prevencijom, bavljenja onim ciljevima i smjernicama koje određuje nacionalni zdravstveni sistem. Komar ističe da je odluka o prerazmještanju zakonski zasnovana, ali da je to obično praksa u slučaju godišnjih odmora ili bolovanja, dakle na izvjesno vrijeme. Ovakva odluka za trajno prerazmještanje 4 izabrana tima de facto ukida, ili da kažemo suspenduje, jedan princip na kome je temeljena reforma zdravstvenog sistema, a to je slobodni izbor izabranog tima. Ne izuzimamo sestre iz toga pogleda, nisu samo ljekari u pitanju. Saopštenje upućeno medijima su, osim doktora Komara, potpisali i doktorice Zinaida Miljković, Danka Krivokapić, Sanja Topić, Tanja Zgradić i Sanja Čeprnjić. Radio televizija Herceg Novi pozvala je direktora Doma zdravlja Aleksu Đekića za komentar, međutim on je saopštio da od danas prekida saradnju sa našom medijskom kućom, o čemu će nas zvanično obavijestiti saopštenjem.